Učenici osnovne škole Svetozar Marković Toza sa Detelinare nastavljaju da pobeđuju na republičkim takmičenjima. U konkurenciji 180 najboljih đaka iz cele Srbije, Momir Stanišić je osvojio prvo mesto u fizici. Ovo takmičenje održano je u Paraćinu, a zanimljivo je da se za njega nije posebno spremao. Zadaci su, kao što sam rekao, bile teške, ali rešivi suštini. Oblasti su bili redovne oblasti iz osmog razreda, ali na malo višem nivou. Tu su bili talasi, optika, elektrostatika, struja i mnoge druge. Momira zanima programiranje kao i elektrotehnika. Planiram da upišem elektrotehničku školu, IT smer. Želim da se bavim svime vezano za uopšte moderne tehnologije. Mnogi, na primjer, kažu da bi trebao da upišem, ne znam, gimnaziju i tako, ali ne znam, ja već imam neku predstavu čime želim da se bavim u životu. Učenici ove škole, kao što smo već pomenuli, stalno osvajaju nagrade na takmičenjima. S obzirom da ova škola ima 1700, više od 1700 učenika, imamo jako velik broj učenika koji se ispoljavaju u raznim oblastima i u tim oblastima postižu vrhunske rezultate. Momir Stanišić je jedan od takvih učenika. Ja bih pomenuo tu i učenicu sedmog razreda, Leu Eisenberger, koja je takođe bila na republičkom takmičenju iz fizike. Ona je osvojila drugo mesto na republičkom takmičenju. Sutradan je isto u Paraćinu bilo okružno takmičenje iz srpskog i ta učenica je osvojila prvo mesto na okružnom takmičenju iz srpskog. Ono što je aktualno su takmičenje iz geografije, istorije i tehničkog obrazovanja. U školi Svetozar Marković veruju da će njihovi učenici postići dobre rezultate i na ovim nadmetanjima u znanju.